se Afrika i Maroko. Ispred mene je Atlantski okean. Stigao sam na najjužniju tačku evropskog kontinenta. Ovo je Atlantski okean, a ovdje sa leve strane Sredozemno more. Iza mene se nalazi Maroko. Nalazim se na najjužnijoj tački Evrope. Zdravo, ja sam Čika Story. Čika Story. Čika Story je urednik emisije. Ispred mene je Gibraltar, britanska teritorija na samom jugu Španije, mali komad Ujedinjenog kraljevstva, prislonjen uz Evropu, odnosno eksklava, što znači deo države koji je fizički odvojen od matične zemlje, ali je dalje pod njenom vlašću. Nalazim se ispred granice Gibraltara. S ove strane Španije je Evropska unija, s druge je britanska kruna. Kao državljani Srbije, bez britanske vize dalje ne mogu. Ovo je sama granica Španije i Velike Britanije. Nalazim se na španskoj teritoriji. Ovdje je bodljikava žica. Da sam danas ovde, mogao bih bez preskakanja bodljikave žice da uđem na Gibraltar i vidim njihove čuvene majmune. Uskoro ćete saznati zašto je to sada moguće, a u trenutku kada ovo snimam nije. Šta se tačno promenilo, ko sada kontroliše ulazak i zašto je ova mala stena ponovo postala velika tema evropske politike, otkrivam u nastavku. Moja sljedeća destinacija je Tarifa. Tarifa je mesto gdje se susreću Atlantski okean i Sredozemno more. Doći ću do same granice između mora i okeana. Još samo sat vremena vožnje. Priču o Gibraltaru započeo sam u prethodnoj epizodi, a nastavak stiže vrlo brzo. Ostanite do kraja videa da ne propustite ono najzanimljivije. Ovdje je neki motorista iz Nemačke, Honda Transalp. Evo prikaz na mapi, nalazim se ovdje. Ovdje je Beograd. Idem dalje prema Atlantskom okeanu. Još samo 45 km do Atlantika. Moje sljedeće odredište je mesto Tarifa. Danas je 3. jun 2025. godine. Za 8 dana sklopit će se važan dogovor između Velike Britanije, Evropske unije i Španije, kojim će se promijeniti način prelaska granice između ove dve teritorije. Iako je dokument finalizovan u decembru 2025. on će suštinski promijeniti život na granici tek nakon ratifikacije od strane parlamenta država potpisnica ugovora u toku prve polovine 2026. godine. Na moje leve strane je granični prelaz. Glavne karakteristike novog režima biće: prvo, uklanjanje fizičke granice, što znači da između Gibraltara i Španije više neće biti rutinskih, pasoških ni carinskih kontrola. I pod dva, iako Gibraltar ostaje pod britanskim suverenitetom, on će postati deo šengenskog prostora radi slobode kretanja. Gibraltar se pruža na manje od 7 kvadratnih kilometara, tako da se može obići peške. Poluostrvo se sastoji od ogromne stene i uskog priobalnog dela oko stene. Iako smešten na tako malom prostoru, Gibraltar ima svoj aerodrom, odakle se uglavnom obavljaju letovi kao u Ujedinjenom kraljevstvu. Ulazak na Gibraltar kopnenim putem preko graničnog prelaza sa Španijom predstavlja neobično iskustvo za posetioce, budući da se nakon prolaska granice izlazi direktno na aerodromsku pistu. U situaciji kada avion sleće, mora se strpljivo sačekati završetak te radnje, pa tek onda nastaviti preko piste ka gradu. Najlepši panoramski pogled na afrički kontinent i mesto gdje se spajaju Sredozemno more i Atlantski okean pruža se sa vrha stene, dokle se najlakše stiže žičarom, a moguće je popiti se i pešice. Na steni se nalazi rezervat prirode, a u okviru njega neke od najvećih atrakcija ove destinacije. Među njima su pećina, tvrđava i mesto gdje su majmuni najbrojniji. Naime, upravo oni predstavljaju jednu od glavnih atrakcija Gibraltara. Njihovo stanište se nalazi na steni, ali to im ne smeta da prošetaju do grada. Pre 2 veka su iz Maroka naseljeni ovde i sada predstavljaju jedinu skupinu divljih majmuna u Evropi. U Gibraltaru se vozi desnom stranom puta, isto kao i u Španiji i ostatku kontinentalne Evrope. To je zato što Gibraltar ima kopnenu granicu sa Španijom i saobraćaj mora da bude usklađen sa susedima.
Kazamat trg je centralni trg i starije koliko i sam grad, budući da su u 12. veku upravo na tom mestu postavljeni temelji današnjeg grada. Krajem 18. veka Britanci su porušili veliki broj građevina i napravili veliki otvoreni prostor, koji je bio korišćen za vojne parade, ali i za javna pogubljenja, uglavnom vešanje. Poslednje javno pogubljenje izvršeno je pre 150 godina. Danas je ovaj trg centar društvenog života na Gibraltaru, prepun je kafića, barova, restorana i stecište kako meštana, tako i brojnih turista. Glavna ulica, odnosno Main Street, je žila kucavica grada, proteže se od Kazamat trga, dužine je 1 km, predstavlja pešačku zonu, a u njoj se nalaze stotine prodavnica, i to uglavnom sa duty free robom. Klima je mediteranska sa blagim zimama i toplim letima. Ono što je vrlo neobično jeste magla koja ume da traje po nekoliko dana. I na kraju priče o Gibraltaru dajem zaključak. Ovo poluostrvo pruža sve pogodnosti za turiste. Glavne industrijske grane Gibraltara su trgovine i turizam, što mu omogućuje neverovatan geografski položaj. Samim tim to ga čini britanskom zlatnom kokom i trnom u oku za Španiju. Evo motoristi francuski. Sa Gibraltara napadam jug Španije. Moje sledeće odredište je Tarifa, najjužniji grad Evrope. Ispred mene je 50 kilometara vožnje, ali za tog puta krije se mnogo više od same distance. U Tarifi se dodiruju dva sveta. Tamo se nalazi rt koji označava granicu između Sredozemnog mora i Atlantskog okeana. Uskoro stižem na mesto gde se vetrovi sudaraju, gde se kontinenti gledaju preko mora i gde se Mediteran završava, a kopno ustupa prostor Atlantiku. Prolazim pored Algecirasa, lučkog grada na samom jugu španske provincije Cadiz, u Andaluziji. Grad izlazi na Sredozemno more i smešten je u zalivu u kome je i Gibraltar, samo što je sa druge strane zaliva. U Algecirasu živi oko 110.000 stanovnika. Ovdašnja luka je jedna od najznačajnijih u Evropi i svetu, sa snažno razvijenim pomorskim saobraćajem prema Severnoj Africi, posebno prema marokanskom Tangeru i španskoj enklavi Ceuti, koja se nalazi na afričkom tlu. Algeciras je grad koji se retko obilazi turistički, ali ako želite da pređete more i zakoračite u Afriku, gotovo sigurno ćete proći upravo ovuda. Tokom svog boravka u Španiji najvećim delom sam vozio brzom magistralom A7, jednim od najvažnijih putnih pravaca u državi koji se proteže duž cele mediteranske obale. Počinje od francusko-španske granice, prolazi kroz Barcelonu, Valenciju, Alicante, Mursiju, Malagu i završava se u Algecirasu. Sa dužinom od 1300 km predstavlja najdužu brzu magistralu u Evropi. Sa druge strane vidi se Afrika i Maroko. Kao prirodne granice Evrope navode se Severni ledeni okean na severu, planina Ural na istoku, Sredozemno more na jugu i Atlantski okean na zapadu. Krajnje kopnene tačke ovog kontinenta, dakle, nalaze se u Norveškoj, Rusiji, Španiji i Portugalu. Za nekoliko minuta stižem tamo gde mapa prestaje da bude linija na papiru, na krajnji jug, a za nekoliko dana ću biti na najzapadnijoj tački Evrope, rtu Cabo da Roca u Portugalu. Napuštam Costa del Sol, odnosno obalu sunca, i stupam na Costa de la Luz, obalu svetlosti, poznatoj po zlatnim plažama, kristalno čistoj vodi i vetrovima koje je čine evropskim centrom za surfovanje. Leti se ovde temperature kreću oko prijatnih 25 stepeni, a kako je Maroko udaljen samo 14 km, osjećaj egzotike dodatno je pojačan, jer vam pogled doslovno seže do Afrike. Ispred mene je Atlantski okean. Stigao sam motorom vozići iz Srbije do Atlantskog okeana, koji je sa svojih 150 miliona godina najmlađi okean od 5 koliko ih postoji na svetu. Nosi titulu najslanijeg, ali i najnemirnijeg okeana, jer je kroz istoriju presudio hiljadama brodova. U njegovim dubinama kriju se bogata nalazišta nafte i prirodnog gasa. Drugi je po veličini na planeti, odmah posle Tihog okeana. Sa površinom od 106 miliona kvadratnih kilometara, 6 puta je veći od Sjedinjenih Američkih Država i prekriva 20% zemljine površine.
Smešten između Amerike s jedne i Evrope i Afrike s druge strane, Atlantski okean razdvaja kontinente i spaja svet. Njegovo ime potiče iz grčke mitologije. Nazvan je po Titanu Atlasu koji je nosio nebo na svojim ramenima. Predamnom je Atlantski okean, najpoznatija bara na svetu, vodeno prostranstvo kojim je čovek oduvek bio opčinjen i zadivljen, a kako i ne bi kad je ukupna dužina njegovih obala 111.866 km. Ulazim u Tarifu, grad koji mnogi s pravom nazivaju Bali Evrope. Smešten na mestu gde se susreću Sredozemno more i Atlantski okean, Tarifa je poznata po spektakularnim plažama, vetrovima idealnim za surfovanje i popuštenoj atmosferi koja podsjeća na egzotične daleke destinacije. Stari grad karakterišu bele fasade i lavirint uskih ulica, namerno projektovnih tako da štite od snažnih vetrova. Tarifa se nalazi u provinciji Kadiz, koja je jedna od 8 provincija koje čine autonomnu zajednicu Andaluzija. Grad ima oko 18.000 stanovnika i predstavlja najjužniji grad kontinentalne Evrope. Udaljenost do Maroka, a time i do afričkog kontinenta, ovde iznosi 14 km. Nigde kontinenti, Evropa i Afrika nisu bliže. Zbog strateški važnog položaja, na najužoj tački Gibraltarskog moreuza, Tarifa je često bila na sceni istorijskih događaja. Ovo je Atlantski okean, ide dole do granice Sredozemnog mora i Atlantskog okeana. Još samo 400 metara me deli. Stigao sam na najjužniju tačku evropskog kontinenta, mesto Tarifa. Uskoro ćete vidjeti sa moje leve strane prvu ili posljednju plažu na Mediteranu. Zaustavljam se na početku nasipa koji povezuje sa kopnom nekadašnje ostrvo. Isla Las Palomas u prevodu Golubje ostrvo, poznatije kao Isla de Tarifa, a na kome se nalazi Punta de Tarifa, najjužnija tačka kontinentalne Evrope. Ovo je Atlantski okean, a ovde sa leve strane Sredozemno more. Nekadašnje ostrvo je 1808. godine povezano sa kopnom i sada je poluostrvo, odnosno predstavlja rt koji deli Sredozemno more od Atlantskog okeana. I evo me na mestu gde se spajaju Atlantski okean i Sredozemno more. Naišla je policija pa sam morao da sklonim motor ovde. Neverovatan osjećaj biti na ovom mestu. Nije mi prvi put, bio sam ovde 2006. godine, do duše putničkim vozilom. Ovo je plaža Los Lances i nalazi se na Atlantiku. Ovde sam se kupao kada sam bio 2006. godine. Plaža je duga 7250 metara i široka 120. Ističe se po prostranstvu i lepoti kao i po privlačenju surfera iz celog sveta. Možete vidjeti kako izgleda grad Tarifa, a u daljini se naziru obrisi Afrike. Tarifa je kroz istoriju bila važna strateška tačka zbog kontrole ulaza u Gibraltarski moreuz. Njena tvrđava, koju vidite dole, danas svedoči o stalnim borbama za kontrolu prolaza između Atlantskog okeana i Sredozemnog mora. U novoj istoriji Tarifa gubi vojni značaj i okreće se moru, ribarstvu i trgovini, a danas je poznata kao turistički sportski centar na samoj granici Evrope i Afrike. Sad je temperatura 20 stepeni, duva vetar, kasno je tako da neću od puta da se kupam, ali nadam se da ću narednih dana negde u Portugalu da nađem neku zgodnu plažu i da vidim kakav je Atlantski okean. Voda je dosta hladnija nego u Sredozemnom moru. Prebacujem se na drugu stranu nasipa i ovo je, kao što sam malo pre rekao, prva ili posljednja plaža na Mediteranu, zavisi kako gledate, a zove se Čika. Mesto Tarifa se nalazi u provinciji Kadiz u Andaluziji. Stalni vetrovi koji ovde duvaju Tarifu čine jednom od najpoznatijih destinacija za kitesurfing i windsurfing u Evropi. Ovo je mesto gde su razlike vidljive u talasima, boji mora, strujama. Iza mene se nalazi Maroko.
Obala Afrike je udaljena samo 14 km. Vrlo lepo se vidi Maroko. Evo, brod upravo je isplovio. Linija Tarifa, Tanger. Iz luke u Tarifi brodovi trajekti plove preko Moreuza, pre svega ka marokanskom gradu Tangeru. Ovo je najkraća i najfrekventnija pomorska veza između Evrope i Afrike. Okeano Atlantico, Mare Mediterano. Ovo je ostrvo koje je spojeno nasipom sa kopnom i simbolično označava granicu između okeana i mora. More uz Gibraltar je jedna od najprometnijih pomorskih ruta na svetu. Ovdje godišnje prođe preko 100.000 brodova. Ovdje konstantno duvaju vetrovi Poniente i Levante. Tako se nazivaju i dve plaže u Benidormu. Evo me na ostrvu Tarifa, Isla de Tarifa. Iako je nasip otvoren za šetnju, ulaz na samo ostrvo je ograničen. Direktan ulazak na ostrvo moguć je isključivo putem vođenih tura koje se moraju napred rezervisati preko zvanične turističke agencije u Tarifi. Na ostrvu se nalazi fortifikacioni kompleks koji svedoči o njegovoj strateškoj važnosti kroz vekove, uključujući ostatke iz rimskog i feničanskog perioda, kao i kapiju Charlesa III. Takođe, mogu se vidjeti ostaci stare kasarne, skladišta, artiljerije i top Julien iz 1896. godine, jedan od najstarijih velikih topova izloženih u Španiji. Tvrđava na ostrvu je prvi put zvanično otvorena za javnost tek u decembru 2022. godine. Pre toga ostrvo je decenijama bilo pod strogom vojnom kontrolom i zatvoreno za posetioce. 1988. vojska je zvanično predala ostrvo Nacionalnoj agenciji za priobalje kao javno dobro, ali vojno prisustvo je zadržano do 2000. godine. 2003. ostrvo je postalo deo zaštićenog parka prirode, Park Natural del Estrecho. Grad Tarifa je ime dobio po arapskom vođi Tarifu ibn Maliku, koji je 711. godine odavde započeo invaziju na Pirinejsko poluostrvo. Postoji verovanje da je moderna reč Tarifa potekla upravo odavde jer je Tarifa bila prva luka koja je naplaćivala naknadu za korišćenje dokova. Španijom su vladali Arapi skoro 8 vekova i to od početka 8. do kraja 15. Taj period je ostavio veliki trag na jezik, kulturu, arhitekturu i mnoge druge elemente života. Savremeni španski jezik ima oko 4000 arapskih reči. Veoma često ćete ih prepoznati po tome što počinju na al. Prisustvo muslimanskog sveta bilo je najdugotrajnije u Andaluziji, čije ime takođe potiče od arapskih reči al-Andalus. Ovim terminom označavao se južni deo poluostrva, sve do Madrida, koje je tada bio obično lovište okruženo šumama punim divljači. Centri arapske moći bili su gradovi u kojima je cvetala trgovina i prostori gde su se nalazili vinogradi, pijace, radnje, kupatila. Kordoba, Sevilla, Saragosa, Granada, Algeciras, Cadiz samo su neki od trgovačkih i kulturnih centara tog vremena. Zbog dubokih voda Moreuza, Tarifa je jedno od najboljih mesta u Evropi za posmatranje morskih sisara, poput kitova ubica, to jest orki. Da li vam je poznato da se nasuprot Gibraltaru na severnoj obali Afrike nalazi Ceuta, španska eksklava, odnosno grad koji je integralni deo Španije i Evropske unije? Oko Ceute se nalazi jedna od dve kopnene granice Evropske unije s Afrikom. To bi bilo sve za danas, a u narednoj epizodi pričat ću vam o Ceuti, španskom gradu koji je okružen Marokom. Biće još nekoliko tema vezanih za Tarifu, a zatim krećem dalje. Gledat ćete moj put od Tarife do Sevilje, preko Kadiza, iz kog grada sledi posebna reportaža. Hvala na pažnji i svako dobro.
More na par koraka, motor parkiran pored šatora i mir koji se nalazi čak i u sezoni. Par minuta do Trogira, a ovde samo more, hlad i lagani dalmatinski ritam. Ako putujete obalom i tražite dobru bazu, Kamp Seget je pravo mesto. Čika story je pustolov pravi. Kad motorom krene, haos u glavi. Njegov put pomno je skrojen, pare za benzin i pasoš u džepu. Samo gas. Čika story je to.